Mali Maglaj, Troglavska skupina, 29. svibnja, Anno Domini 2020. Ovo je mjesto uz samu granicu s Bosnom i Hercegovinom, krajnje znakovito, prepoznatljivo po velikom mramornom križu, jer je upravo odavde krenula vojna operacija zima 94. Svake godine u jesen kod križa se održava misa u spomen na hrvatske branitelje. S vrha se pružaju prekrasni, nezaboravni pogledi. Počet ćemo s obližnjom Kamešnicom u cijeloj dužini, eto dolje, donje desno, gdje se jako dobro Biokovo, najveći dio, potom Mosor u cijeloj dužini, ovdje ispod Cetinska, Sinska krajina, gdje se dobro i grad Sin, pa onda Svilaja po cijeloj svojoj dužini, eno sve gore do Kijevskog Bata, tamo u dalini Promina, ovdje Troglav, odnosno Troglavska skupina, ispod nas dio Visoravni Vrdovo. S ove pak strane, Dinarski vrhova, vrhovi na Bosansko-Hercegovačkoj strani, pa Cincar, Vran, Čvrsnica, etc. etc. Samo što je dosta velika sumoglica, pa se razmogu slabovi. Samo još jedan mali detalj da pokažem sklonište gdje su se sklanjali branitelji u vrijeme Domovinskog rata. Evo, to je kontrolna točka hrvatske palinarske obilaznice, Mali Maglaj. Kako je to izgledalo iznutra, što se jednostavno bude, inače ih veće put Oluje, kao što se vidi iz natpisa. I za sam kraj htio bih citirati tekst uklesan na mramornoj ploči pod novog monumentalnog križa, tekst koji sam nimalo slučajno uvrstio u svoju knjigu Putositnice srbatske planinarske obilaznice, a koji glasi: nemoj me nikad zanijekat, brate, niti se stidjet ove svete stijene. Ja sam umro za Hrvatsku i za te, ti živi Hrvatsku i živi mene.